kad smo donosili odluku da Igor Kolaković bude selektor, da je on čovjek koji je misleći čovjek, koji analizira svoje postupke, nije na takozvanom automatskom pilotu u svom poslu, da analizira, izvlači zaključke i bili smo ubeđeni da će on to iskustvo koje je imao u prethodnom radu sa reprezentacijom našom, da će sigurno u ovoj drugoj šansi biti još produktivniji i još bolji. U razgovoru s njim ja sam se ubedio da i tekako ima motivaciju, što je čovjek pokazao i na taj način da neće da trči u inostranstvo za nekim parama, hoće da se posveti totalno radu sa reprezentacijom, što apsolutno nije bio ranije slučaj. Tako da očekujemo od njega pre svega maksimalan angažman, a sad rezultati ne zavise samo od selektora. Vidjet ćemo i angažman igrača i ovu pomenutu temu koju sam rekao. Znate, ako vi imate igrača koji je 8-9 mjeseci u klubu i onda ga dobiju selektori u raznim sportovima, šta vi da kažete selektoru? Ako tu ne postoji zajednička linija i zajednička strategija, pre svega u razvoju mladih igrača. Kad je igrač iskusan, on može da ide gde hoće, može da ima i jednu godinu odmora, da sačuva neko koleno, kičmu, rame i onda možemo malo i tu da ga izvučemo. Ali kad su mladi igrači u pitanju i razvoj mladih igrača, za koje mi kažemo i svesni smo da ih nema na nivou onih pre 20-30 godina, onda znači ozbiljno moramo da vodimo računa u godišnjem ciklusu gde nam se oni nalaze 8 meseci i da li mi uopšte kao sistem sporta u Srbiji imamo uticaja na to. U ovom trenutku apsolutno nemamo ni u jednom sportu.